Jovan Dučić, Čovek govori Bogu. Znam da si skriven u morima sjanja, ali te stigne duh koji te sluti. Nebo i zemlja ne mogu te čuti, a u nama je tvoj glas od postanja. Jedino ti si što je proturečno, kad si u srcu da nisi u svesti. Na kom se mostu ikad mogu sresti svemoć i nemoć, prolazno i večno. Vodi li put naš k tebi, da li vodi? Kraj i početak, je li to sve jedno? Ko pečate ti čuva nepovredno? Ko tvojim strašnim granicama hodi? Jesmo li kao u iskonske sate nalik na tvoje obličje i danas? Ako li nismo, kakva tuga za nas? Ako li jesmo, kakva beda za te? Moj duh čovekov, otkud je, šta je? Tvoj deo ili protivnost od tebe, jer treće nema. Kraj tvog ognja zebe i mrkne kraj tvog svetila što sjaje. Samotan svugde i pred svim u strahu, stranac u svome i telu i svetu, i smrt i život u istome dahu, večno van sebe tražeć svoju metu.